Očekujem da u 2025. godini prosečna plata u celoj Srbiji bude 1000 evra. Srbija ide napred, ali moramo da radimo brže, snažnije, energičnije i efikasnije, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas prilikom ceremonije otvaranja druge fabrike kompanije Continental Automotive Srbija u Novom Sadu. Ovde u Novom Sadu se pravi istorija, transformacija automobilske industrije, istakao je predsjednik dodajući da se mora ulagati i podići jug Srbije, kako bi išli u korak sa Beogradom i Novim Sadom. Vučić je rekao da će predložiti vladi da odobri dvostruke subvencije za investitore južno od Save i Dunava. Nemačka kompanija Continental je u svoju fabriku u Novom Sadu, površine 30.000 kvadratnih metara proizvodnog kancelarijskog i magacinskog prostora, uložila oko 140 miliona evra. Današnjem svečanom otvaranju prisustvovala je ambasadorka Nemačke Anke Konrad. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izjavio je da će vojska biti dodatno osnažena dronovima kamikazama koje će Srbija kupiti od jedne firme iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, a što je dogovoreno na sajmu naoružanja u Abu Dabiju. Vučević je ukazao da bi time Srbija dramatično povećala ubojitu moć svoje vojske. Da ne bi plaćali tuđu vojsku i da ne bi izgubili državu, mir i slobodu, ovo je investicija u sve nas, a ne razbacivanje i trošenje para, ističe Vučević. U cilju jačanja modernizacije vojske, ministar napominje da konkurs za specijalne jedinice, koji je otpočeo na Sretenje, traje do 31. marta, te je pozvao sve momke i devojke do 30 godina da se prijeve i da testiraju sebe. Kada je reč o bezbednosnoj situaciji na Kosovu i Metohiji, ministar je ukazao da je ona izazovna i vrlo teška. Direktor Kancelarija za Kosovo i Metohiju Petar Petković istakao je da skup u Beogradu na kojem je obeležena godišnjica jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova ne može da bude zvaničan jer, kako kaže, organizovan je u dnevnoj sobi privatnog stana koji iznajmljuje prištinski oficir za vezu i ocenio da je reč o čistoj provokaciji Prištine. Petković je, nakon što je poslanik u Skupštini Srbije Šaip Kamberi saopštio da je godišnjica jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova obeležena po prvi put u Beogradu u organizaciji Kancelarija za vezu Prištine, naglasio je da prema briselskom sporazumu ne postoji Kancelarija za vezu, već samo oficir za vezu čiji se radni prostor nalazi u zgradi delegacije Evropske unije. Ambasador SAD u Prištini Jeffrey Hovenier poručio je da Beograd i Priština moraju da sprovedu sporazume koje su potpisali kroz proces dijaloga i dodao da to uključuje napredak u uspostavljanju zajednice srpskih opština. Hovenier je ukazao da Sjedinjene Države podržavaju dijalog koji vodi Evropska unija, dodajući da su ohrabreni što su i Beograd i Priština načelno prihvatili predlog Evropske unije. Dijalogom Srbije i Kosovo moraju da postignu sveobuhvatan sporazum. Smatramo da bi normalizovani odnosi trebalo da se fokusiraju na eventualno međusobno priznanje, izjavio je on. Ambasador Hovenier je naglasio da snažno ohrabruje Srbe sa Kosova i Metohije da se što pre vrate u prištinske institucije, kako bi poboljšali bezbednost i stabilnost za sve građane. Premijer kosovske vlade Aljbin Kurti izjavio da su zapadni saveznici Prištine napravili evropski predlog za rešavanje kosovskog pitanja kao paket koji će unaprediti članstvo Prištine u međunarodnom sistemu, a koji sadrži de facto priznanje i to na osnovu povelje Ujedinjenih nacija. Sporazum sadrži međusobno de facto priznanje. Za Srpsku pravoslavnu crkvu, kao što sam rekao, predlog sporazuma sadrži tačku formalizacije statusa Srpske pravoslavne crkve kao posebne verske zajednice u zakonodavstvu, rekao je Kurti tokom današnjeg obraćanja poslanicima u Skupštini. On je poručio da ga zbog poverljivosti nije doneo u Skupštinu, ali da su ga lideri opozicionih stranaka prihvatili. Kako je rekao, predlog Evropske unije nije proizvod pregovora sa Beogradom, te da je on nastao nakon sastanka u Briselu 18. avgusta prošle godine. Šef poslaničke grupe Demokratske partije Kosova, Beljar Tahiri, ocenio je da će kosovski premijer Aljbin Kurti na sastanku u Briselu u okviru nastavka dijaloga Beograda i Prištine potpisati sporazum o zajednici srpskih opština, kao i da će kosovska vlada od juna početi da se bavi izradom nacrta statuta zajednice srpskih opština. Tahiri je naveo da će se nakon obostranog potpisivanja sporazuma organizovati izbori na severu Kosova i Metohije gde će biti izabrani, kako kaže, 4 legitimna gradonačelnika opština. On je tokom današnjeg obraćanja u parlamentu u Prištini naveo da su u posljednje 2 godine mnogi građani napustili Kosovo
Istakao je da je neophodno staviti na znanje Kurtiju da osim dijaloga sa Beogradom ima i drugi pitanja kojima se mora dati na značaju. Sunčano i toplo vreme, do kraja dana postepeno na oblačenje. Najviša dnevna temperatura od 12 do 17 stepeni.